Pre samog početka videa, zamolio bih vas da u komentaru ispod ovog klipa napišete konačni poredak grupe 1 Lige Evrope, koju čine West Ham, Olympiakos, Freiburg i TSC, isto važi za grupu F Lige Konferencije, u kojoj su smešteni Fiorentina, Ferencvaroš, Čukarički i Genk. Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Već po naslovu i thumbnailu ste mogli da zaključite temu ovog videa, tako da ne dužim puno, bacamo se na istu. Nemanja Jović je dobio spor koji je pokrenuo pre par mjeseci, kada je zatražio raskid ugovora sa Partizanom. Jović je zahtevao isplatu od 900.000 evra koliko mu klub navodno duguje. Ipak, nadležna instanca smatra da o tome treba da se odluči kada se budu saslušale obe strane u sporu i iznesu argumenti. Jović od juče više nije član kluba, u kojem je ponikao i imao aktivan ugovor još 2 godine, te je sada slobodan u potrazi nove sredine. Reprezentativac Srbije Mihajlo Ristić je novi fudbaler Selte iz Viga. On je potpisao 3-godišnji ugovor sa španskim klubom. Srbin u Seltu dolazi iz Benfike za koji je u protekloj sezoni upisao svega 190 minuta na terenu. Ristić je pored Benfike i Crvene zvezde igrao još za Krasnodar, Prašku Spartu i Montpellier, srpski štoper Matija Nastasić vratio se u Majorku. 30-godišnji defanzivac je od početka jula bio slobodan igrač, kada mu je istekao ugovor sa španskim prvoligašem. Za njega je postojalo interesovanje Partizana, Slovana, ali je obnovio saradnju sa ekipom sa Balearskih ostrva. Meksički trener Javier Aguirre je doneo odluku da srpski štoper ponovo postane član Majorke. Nastasić je prošle sezone odigrao 17 utakmica za tim sa Baleara i postigao 1 gol, protiv Atletico Madrida. Srpski napadač Luka Jović napustio je Fiorentinu i karijeru nastavlja u Milanu. Jović u Milan stiže na 1-godišnju pozajmicu, bez prava otkupa, a Milan je na sebe preuzeo isplatu polovine Jovićeve plate u iznosu od 2,5 miliona evra, jer drugu polovinu i dalje plaća madridski Real. Milan nije uspeo da ostvari transfer Taremija, Dake iz Lestera i Mira, te se okrenuo srpskom fudbaleru i pojačao konkurenciju u napadu Olivije u Žiru. Crvena zvezda je postigla dogovor sa Villarealom oko talentovanog štopera Stefana Lekovića i poslala ga je na pozajmicu u drugi tim ovog španskog kluba. U pitanju je pozajmica koju je Villareal platio 250.000 evra, a dodata je i otkupna klauzula od 4 miliona evra uz 20% od sljedeće prodaje. Također, uvrštena je i klauzula da Villareal plaća penale ukoliko Leković ne bude imao minute. Leković će se tako ove sezone nalaziti na dvojnoj registraciji i bit će na raspolaganju drugom timu Villareala koji igra u drugom rangu španskog fudbala. Crvena zvezda je u potrazi za štoperom i izgleda da ga je pronašla u Portugaliji. Crveno-beli žele da angažuju defanzivca Arauke Jeroma Opokoa. Arauka u ovom trenutku ima 3 ponude na stolu za momka rođenog u Londonu, koji ima državljanstvo Velike Britanije i Gane. Navodi se da crveno-belima ide u prilog činjenica što učestvuje u Ligi šampiona, pa ima prednost u odnosu na Šturm i Bašak Šehir. Opoku je igrao u mlađim kategorijama u Fulamu, ima ugovor još 2 godine i navodno njegova otkupna klauzula je 6 milijuna evra. Nije dobio šansu u seniorskom timu Fulama, pa je bio na pozajmici u Accrington Stanleyu, Plymouthu i danskom Veleu. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja, družimo uskoro već u novom videu, a do tada, pozdrav!